Zahvala naša pripada samo Allahu dželešanu. Gospodaru naš, tebi zahvaljujemo na blagodatima tvojim. Salavat i selam učinimo na naših poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegove ashabe. Gospodaru naš, tebe molimo u domama našim da se smiluješ merhumima našim, da im podariš oprost i magfiret tvoj. I molimo te u domama našim da se smiluješ živima našim, da im podariš i daje ti uputu tvoju. Draga braćo, evo Allahom odredbom, a odsutnošću Amir Efendije, ja ću danas ovdje obaviti ovu džumu zajedno sa vama. I dozvolite mi da kažem nekoliko riječi samo o značenju današnje hudbe, jer znam da i vi znate da ima dženaza danas, vjerovatno ćete i vi neki na dženazu, pa ja neću biti duž, pokušat ću biti kratak, ali da nešto ponesete iz ove džamije sa sobom, o čemu bi mogli razmišljati do sljedećega petka ili na sjelu da insan spomene. Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je, on je ahsanul khaliqin, tako je sebe u Kur'anu nazvao, onaj koji je najljepši stvaralac. Stvorio čovjeka fi ahsini takvim, u najljepšem obliku. I kada gledate insana i ostala druga stvorenja, ništa nije lijepo stvoreno. Ima puno lijepih stvari, ništa nije lijepo stvoreno kao što je insan stvoren. Na njemu nema ništa viška, nema ništa da mu fali, da bi insan mogu da doda kada je fali mu još ovo. Ko kad insan sagradi kuću, pa kaže, e da još ovo, bilo bi još ljepše. Kod insana to nema, jer on je stvorenje onoga koji je najljepši stvoritelj. I to nije sve. Allah subhanahu wa ta'ala i svoje milosti prema tom insanu. Daje mu mnogo darova sa kojima on živi i koje koristi. Jedan od tih darova, braćo, jeste i spoznaja, ma'rifet, jeste razum, jeste pamet, koja nije data ni jednom drugom stvorenju. Drugim stvorenjima Allah je dao instinkt po kome oni razlikuju šta je za njega dobro, a šta nije. Ali čovjeku je dao pamet, a mi živimo u jednom vremenu kada mnoga od tih Allahovi stvorenja po njihovim postupcima, po njihovim djelima ne možemo zaključiti da on je baš pametan insan. Bez obzira na njegove godine ili za njegovo obrazovanje. I ni to nije dovoljno, Allah subhanahu wa ta'ala daje mu još jedan dar. Između ostalih darova, kada ga je stvorio, pored toga što je u najljepšem obliku, pored toga što mu je dao razum, Allah subhanahu wa ta'ala daje mu i vodiča, daje mu poslanika. Daje insana između insana koji će mu donijeti od Allaha poruku, donijeti mu objavu. Jer Allah govori u Kur'anu nahnu ne kusu alejka ahsanal kasas bima uhajna. I bira između ljudi, bira poslanika koji će donijeti tu poruku od Allaha dželešanu insanu. I ni to Allah ne ostavlja čovjeka ni na to, mi dajemo još jedan dar sa kojim završava svoju blagodat poslije njegovog stvaranja, a to je da inna Allahu istafa lakum ad-din. Allah im je izabrao vjeru. Nije bilo koju izabrao vjeru, Allah subhanahu wa ta'ala govori to u Kur'anu Kerimu. I istina je da čovjek bez vjere, da je on manjka. Čovjek bez vjere može se slobodno reći nije čovjek. Taj Allahov dar koji je dat insanu, insan nosi u svojoj duši samog svoga rođenja. Hoće li se ona u ljudskoj duši, hoće li se ta vjera, hoće li ona prosvjetliti i samog tog insana i okolini u kojoj živi, zavisi od njega samoga. Poznato je da narodi koji su živjeli prije islama, sa primanjem islama, da su stvarili daleko veći razvoj kao narodi, nego onaj stepen na kome su bili prije primanja islama. To je bio slučaj sa nama bošnjacima, braćo. Naši preci, samo iz Allahove milosti, kada su prihvatili islam, od jednoga malobrojnoga naroda, čvrsto su stali na pozornicu ljudske istorije, čvrsto stali i ostvarili neviđene uspjehe u svakom pogledu ljudskog života, u nauci, u politici, u svemu. Dovoljno je, samo ako kažem, jer danas živimo u jednom čudnom vremenu,
kada vidite ova politička previranja, pa često puta postavlja se pitanje, ima li iku Bošnjaka da stane njima na čelo, pa da ih štiti, da ih brani? Dolaskom Osmanija ovdje, to nas istorija uči, bilježi to. Bošnjak je bio na dvoru veliki vezir, a to znači odmah iza sultana, jer sultan je bio figura, a vlast je držao veliki vezir. Bio to Bošnjak, ko od vas nije čuo za Mehmed Pašu Sokolovići? Zna ga i Bosna i zna ga čitav svijet. I nije samo kod Mehmed Paše Sokolovića to slučaj, nego kod mnogih paša, mnogi Bošnjaci su stotinama godina, jer Bošnjaci nikada nisu okupirali ni jednu drugu zemlju, to je miroljubi narod. Ali su često puta svojim znanjem, svojim imanom, svojom upornošću i tako dalje, gospodarili na terenima izvan Bosne. Ako vam kažem samo da je, kada je građena ljepotica džamija u Banja Luci Ferhadija, da je Ferhad Paša tada bio vezir u Pešti, u Budimu. Kada je građena Kuršumlija džamija u Maglaju, Jusuf Paša isto je bio vezir u Budimu. Kada je građena u Novoj Kasabi, Musa Pašina džamija od zelenog kamena, kada je ona građena, Jusuf Paša isto bio u Budimu vezir. Kada je u Sarajevu na mjestu današnje Skenderije, kada je građena Tekija Skender Paše, a pored nje odmah tamo gdje se danas zove Dom mladi, u onoj zgradi, tu je bila lijepa potkupovna kamena džamija sa kamenom munarom Mustafa Paše Skender Pašića, sina od ovoga vlasnika Tekije. Tada je Mustafa Paša bio u Libiji. Bio je tada u Libiji, kao Sanđerbek. Tada je građena najljepša džamija na Sanđaku, u Kljevljama ili Tasliđi u to doba, kako se zvala, Husajnija džamija, kad je građena, onda je Husajn Bojanić bio vezir u Egiptu. I ne samo on, nego još 27 Bošnjaka je, bili su namjesnici, bili vladari u Egiptu. I ne samo u Egiptu, kao vladari su bili u Siriji, u današnjem Iraku, čak i u Jemenu. Možemo da neko danas reći da Bošnjaci nemaju kvalitet da stanu i da predstavljaju svoje Bošnjake u ovoj maloj, napaćenoj bosanskoj zemlji. Međutim, da se vratimo za trenutak samo nazad, da se podsjetimo na jedan hadis Allahovog poslanika koji kaže: narod, moj umet, imat će vladare onakve kakve zaslužuju. I ovu vlast koju danas Bošnjaci imaju i narodi u Bosni i Hercegovini, to je rezultat nas i naših posla, naših dijela. Braćo, pogledajte našu djecu koja su danas rasuta u više od 50 zemalja. Danas bošnjačka djeca, mladići, djevojke, formirani insan od svojih 20 ili 30 godina, sjede u parlamentima mnogih evropskih zemalja, od Amerike do Australije. Ko kaže da bošnjaci da i danas nemaju kvalitet? Šta je onda problem s nama u Bosni? Problem je s nama u Bosni zato što smo mi podijeljeni između sebe. Nas su nekada kalabili sa tuđom pameti, a naš razum su gušili u njavu. Pa smo često puta volili druge, a sebe nismo poštovali. Došlo vrijeme da to promijenimo, da volimo prvo sebe, a da druge poštujemo. Mi smo danas pocijepani, zavađeni, puni mržnje, zavidnosti. Danas među nama vlada takva klima da čovjek vrijedi onoliko koliko ima, a ne onoliko koliko zna. Danas kada posmatrate insana, klanjate se njegovom bogatstvom, ne klanjate se njemu kao Allahovom stvorenju, koje je Allah kao najveće stvorio na dunjaluku. Zato došlo vrijeme da dođemo malo pameti, da razmislimo ko smo i šta smo, jer onakvi kakvi budemo, mi tako ćemo imati vlast.
poslanikov, sallallahu alejhi ve sellem, hadis u kojem nema sumnje, nema nikakve dileme. Zato s vama zajedno, braće, danas činim dovu Allahom Dželešanu i činite i vi kod svojih kuća. Gospodar naš, podari nam da budemo svjesni ko smo i šta smo. Da živimo onakvim životom, tako ćeš ti sa nama biti zadovoljan. Gospodar naš, podari nam da nikom ne činimo nasilje, a da i nama niko ne čini nasilje. Gospodar naš, pomoz nam da živimo, odgajamo svoje djecu koji će slijediti, vjerovati u tebe, Gospodar naš, slijediti naših poslanika i slijediti Kur'ana i Zimuša. Na tom putu, Gospodar naš, molimo tvoju pomoć. Neka nas sada u putu.